Mnogi su se pitali da li će izvjesni Alen da uđe u reality program Zadruga 7 elita jer je u centru dešavanja kada je riječ o Aneli i Anjušu i mnogi se pitaju da li će on ući u reality program Zadruga. Međutim, kako piše Pink.rs, on je odbio da komentariše bilo kakve navode i vijesti vezano za reality i nije htio da se miješa u te odnose u reality programu, što znači samo jedno, da on neće ući u reality program i da ništa od toga neće biti. Da nećemo imati priliku iz njegovih usta da čujemo šta to sve on ima da kaže, jer je odbio da razgovara za Pink.rs i nije htio da se miješa u aktuelne teme. Upravo to je navelo javnost da komentariše da on neće ući u reality program i da neće biti vanrednog ubacivanja gdje će on ući u reality, ali jednostavno nikada ne nemojte reći nikada i ko zna možda i uđe u reality program. Za sada nije htio da komentariše za Pink.rs, a da li će u budućnosti, to će vrijeme da pokaže, ali Aneli je svojevremeno i reka da je on bio njihov prijatelj, da je njen prijatelj i porodični prijatelj i da jednostavno je plemenita osoba i ona je naglasila da je apsolutno porodičan čovjek, da je dobar čovjek, kvalitetan čovjek, dobar drug i nahvalila ga je apsolutno za sve pare. Da li će on ući u reality program Zadruga 7 elita ili ništa od toga neće biti, saznat ćemo uskoro.